Udruženje poljoprivrednih proizvođača opštine Laktaši organizovalo je podjelu krompira za socijalno ugroženo stanovništvo. Povrtari opštine Laktaši su posredstvom udruženja poljoprivrednika prikupili i donirali 800 kg krompira. Za donaciju najviše su zainteresovani penzioneri. Blizu 4000 penzionera što su učlanjeni u naše udruženje. I maltene još toliko koji nisu učlanjeni. I članovi njihovih porodica činimo 15% stanovništva najbrojniju grupu Laktaške opštine. Udruženju poljoprivrednika pridružila se opštinska vlast koja je posredstvom Centra za socijalni rad podijelila pakete osnovnih životnih namirnica. Neki stotinjak paketa koji će se podijeliti, evo danas ovdje i predstavnici mjesnih zajednica koji će preuzeti te pakete i podijeliti najugroženijim kategorijama. Samim činom ovim što pravimo jedan pozitivan gest, znači mi pokušavamo da animiramo ljude, da ljudi shvate da se samo rado može uspjeti, da samo rad donosi rezultate. Krompir je doniran i javnoj ustanovi za predškolsko obrazovanje i vaspitanje.